U saradnji sa gradskom upravom, službom mesnih zajednica, komunalnom inspekcijom i komunalnom milicijom, javno komunalno preduzeće Kruševac organizovalo je tradicionalnu prolećnu akciju čišćenja grada, a prikupljeno je više od 800 kubika otpada. Godinama unazad se trudimo da sprovođenjem ovakvih akcija utičemo na svest naših građana da je neophodno da smeće i sav drugi otpad ostavljaju na to predviđena mesta, a da za sve ostalo pozovu naše komunalno preduzeće i oni će doći i potpuno besplatno to odvesti. Već nekoliko godina i unazad imamo i tendenciju smanjivanja divljih deponija, ali njih još uvek ima. I ja koristim i ovu priliku i svaku drugu priliku da zamolim naše građane da sve što imaju izbace i da ne prave divlje deponije, jer to otežava posao svima, i onima koji čiste, i komunalnoj inspekciji i komunalnoj miliciji. U okviru prolećne akcije čišćenja grada učestvovala su vozila javno-komunalnog preduzeća Kruševac, akciju su podržala i druga javno-komunalna lokalna preduzeća, kao i privatne firme. Ukupno je bilo angažovano oko 150 radnika javno-komunalnog preduzeća Kruševac. 25 otvorenih vozila javno-komunalnog preduzeća Kruševac, 4 građevinske mašine našeg preduzeća, 4 građevinske mašine ostalih preduzeća. Imamo ukupno oko 50 vozila zajedno sa saradnicima iz ostalih privatnih firmi i javnih preduzeća i sa našim smećarima koji učestvuju u sakupljanju komunalnog otpada, a otvorena vozila vrše sakupljanje kabastog otpada i šuta. Ove godine i nekoliko seoskih mesnih zajednica obratile su se javno-komunalnom preduzeću Kruševac da se uključe u akciju na njihovom području. Stoji otvoren poziv svim seoskim mesnim zajednicama da ukoliko imaju problem sa kabastim otpadom, a sigurno da ga imaju, kao i svim ostalim našim sugrađanima, da ta vrsta otpada ne završava u našim potocima, rekama, livadama i na zelenim površinama, već da se obrate ili nama u javnom komunalnom preduzeću ili našim saradnicima u komunalnoj miliciji i komunalnoj inspekciji i da zajedno sa njima organizujemo odlaganje tog otpada. Realizujući ovakve akcije dva puta godišnje uz redovne aktivnosti na čišćenju i održavanju grada, Kruševac može da se pohvali epitetom jednog od najčistijih gradova Srbije.